Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نكون شتو وزدشني الله عز وجل وبسناجيو إزيابو بنو إسرائيل i potvrdio njenu neispravnost, a to je da ahiret pripada samo njima i da su oni Allahovi miljenici i da neće ući u džennet nego ko bude samo kao oni. Uzvišeni Allah tabarake wa ta'ala ih je izazvao jednim velikim izazovom pa je rekao da požele smrt ako istinu govore. A neće to nikada učiniti znajući za svoje grijehe. Potom stvoritelj tebareke ve teala govori o stvarnosti njihovoj pa kaže وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاهُ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِهِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَنْ يُعَمَّرُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. I naći ćeš ih da su najbrižniji kada je u pitanju život, da žive. Čak i od mušrika. Jedan od njih bi poželio rado da živi 1000 godina. A i kada bi poživio toliko od toga ne bi spasilo vatre džehennemske. A Allah dobro vidi ono što radi. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ. Zatećeš ih, naći ćeš ih, vidjet ćeš da su najbrižniji, najviše vole život, čak i od mušrika. Mekanski mušrici, oni su govorili, nema ništa nego ovaj dunjaluk, ovaj svijet. Znači, ovaj dunjaluk ima i mimo ovoga dunjaluka nema ništa. Pa su smatrali da treba ovdje uživati, a čovjeka će uništiti vrijeme i nakon toga, znači, nema ništa. وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر. To je, kaže, samo ovaj dunjalučki život i neće nas uništiti do vrijeme. Kad te vrijeme uništi, kada umreš, nakon toga je završeno i nema, je li tako? Nema više ništa. تمتّع من الدنيا فإنك فان. Tako su govorili. Naslađuj se dunjalukom, ti ćeš proći. Je li tako? Kao čovjek kažeš koji čini nešto što mu šteti, kaže, valja umirat, svakako ćeš umret. Valja umirat. Misli, je li to kada umreš, tu se sve završava. Nažalost, tada tek počinje. Jer je to najkraći vremenski period u tim etapama tebe kao jedinke. Bio vjernik, bio nevjernik, bio ovakav, bio onakav. Nakon smrti tek počinje. Samo, nažalost, ljudi ne vjeruju u ono što počinje. Nego vjeruju u ono što ne vrijedi, ono što vide. Pa prodaju bezvrijedno za vrijedno, pa plate skupu cijenu, preskupu. Naći ćeš i da su, zato što ne vole smrt. Dobro, voli vjernik smrt. To mi smo govorili prošli put, je li tako? Vjernik ne voli smrt. Međutim, razlika je velika, vjernik se priprema za smrt. Jer si svjestan te činjenice, iako je prezireš, ne voli ni učenik ispit. Je li tako? Pa se priprema za njega. Ne voli čovjek sve što gdje će biti ispitivan, iskušavan, ne zna konačnic, ne zna ishod svega toga, to mu teško pada. Međutim, to ne sprečava čovjeka da se pripremi. Pa čovjek se, znači, priprema, je li tako, za smrt, naročito u ovom našem vremenu, je li tako, kada smrt dolazi, što mi kažemo, iznenada, je li tako? Naravno, sve je to Allahom odredbom i kadrom, ali iznenadna smrt je jedan od predznaka sudnjeg dana. Došlo u hadisu koga je zabilježio imam Edine Uri u svome dijelu Muđalese i zabilježio ga također imam Tabarani u svoja dva muadžema, u malom i u srednjem.
od Enesa, da je poslanik s.a.v. rekao da je od predznaka sudnjega dana da će ljudi uzimati džamije za staze, za prolazne staze. Kako? Znači, misli se time, ulaze u džamiju i ne klanjaju, izlaze na polje. Ulaze, prolaze kroz džamiju kao da prolaziš kroz autobusnu stanicu. Ne klanjaš u džamiji. To je predznaka sudnjeg dana. I kaže dalje poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i kaže iznenadna smrt. Hadis je došao u tom kontekstu, imam Sahawi u svome dijelu Makasid al-Hasanej, je prihvatio te rivajete i prihvatio je također šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, u svojim vjerodostojnim serijima hadisa, kaže da se mogu pojačati i u tome u kontekstu imate riječi imama Šabija, imate riječi od Mujahida, od Selefa, skupine Selefa, imate da su govorili da je iznenadna smrt od predznaka sudnjeg dana. A našto u našem vremenu, je li tako, padne avion, auti, znači dnevno u autima ne znam koliko hiljada i hiljada ljudi gine dnevno. Saobraćajnim nesrećama. I sve drugo što se dešava, je li tako? Iznenada smrt, naravno, kada kažem iznenada smrt, sve je to šta? Kader Allahov, definitivno. Međutim, smrt koja nije, nekada je smrt bila, znači zna se otprilike kada čovjek ide u smrt, je li tako? Onaj ko je u borbi bio, onaj ko je bio, ne, ili čovjek ostari i tako dalje, polako mu prilazi bolest, razvija se i sl. Tome. Ne, nego danas vidite, je li tako, da je to zaista potvrđeno, iako ne možemo kazati da je li stvarnost može potvrditi hadis, ne može stvarnost potvrditi hadis, jel ono hadis koji je daif, ne može ga potvrditi stvarnost, iako mu šta? Iako odgovarala njegovom značenju, stvarnost ne može potvrditi ispravnost hadisa. Niti Kur'an može potvrditi ispravnost čega? Hadisa, ako je hadis šta? Slab, pa ne možemo kazati kur'anski ajet pojačava šta? Hadis. Nego hadis pojačava hadis. Hadis pojačava šta? Hadis. Pa je iznenadna, znači smrt, pa se čovjek priprema za tu smrt. I zna da ovaj dunjaluk mora proći. I čudno je da čovjek svaki dan gleda i na dženazama, ili prisustvuje, ili čuje da imaju dženaze, da su ljudi umirali, i nakon toga ne razmišlja o toj stvarnosti koja će prekinuti šta? Dunjaluška naslađivanja, jel' tako? I zato je poslanik, sal sam rekao, da su najrazumniji ljudi koji se puno prisjećaju smrti. Koji se puno prisjećaju smrti. Pa čovjek ne može pobjeći od smrti. Ne može pobjeći od smrti. يود احدهم لو يعمر الف سنه الف سنه jedan od njih bi poželio da živi 1000 godina. Poželio bi da živi 1000 godina. Ovdje se kaže u ajetu ولا تجدنهم احرص الناس على حياه. I vidjet ćeš da su oni najbrižniji kada je u pitanju život. Kaže se haja, bez određenog člana. Brižni su da žive. Kakav god život. Život poniženja, život iskušenja, život poniženja. Nema veze. Jer kad je tako je došlo, riječ haja bez određenog člana. Znači, bilo kakav život, daj šta daš. Gazi po mojoj časti, po mojoj vjeri. Nije bitno, samo da živi. To vjernici tako ne gledaju. Vjernik gleda i ne prihvata život poniženja. Kao što ne dozvoljava sebi da ponižava drugog, bez obzira ko da on bio. Pa ne prihvata poniženje, niti ponižava druge. Neki dan gledam jedan klip, jedan šit dole negdje u Iraku, gdje jednog momčića prisiljava da kaže reci Ali. Reci Ali. A on plače i kaže Subhanallah. Hoće kazi kako da kažem ja Ali pored Allaha. Ima 10 godina, on je naučio teuhid, a ovaj je naučio širk. To je za života naučio, da širk čini Allah. Ne može ti vallahi, ali ja ne može pomoći. Ne može ti pomoći niko na zemlji. Ali ja nema ga boljeg nakon poslanika, Ebu Bekra i Omera i Osmana, nema boljeg od Ali. Međutim, Ali ja ne može pomoći. Ne može ti pomoći Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam.
On nas je poučio da dovimo i prizivamo Allaha jednog jedinog. Nikoga drugog te barake o teala. Innal ladine tad'une min dunillahi ibadun amsalukum. Kaže uzvišeni Allah, one koje vi prizivate mimo Allaha, to su, kaže, robovi, samo kao i vi. Fed'uhum felestajibu lakum. Zovite i neka vam se odazovu, ako istinu govorite. Bujrum, zovite i neka vam se odazovu, bilo ko da je to. Od ehlul bejta, od ashaba, od meleka, od džina. Zovite koga hoćete mimo Allaha, neka vam se odazove. Ništa, robovi kao i vi. Poštlanik sal kaže za sebe, innema ene bešeru mislukum juha ilaje. Ja sam čovjek kao vi, ali mi se objavljuje. E, tu je razlika. Čovjek, posjeci me, krv poteče. Razbolim se u postelju, padnem i ne mogu, dok ne izleči, ne mogu ustati. Kao i vi, čovjek, jedem, pijem, spavam, osjećam tugu, osjećam bol, osjećam radost, osjećam potrebu za hranom, za pijem. Ali imam samo jednu razliku, to je što mi se objavljuje od moga gospoda, ništa više. Pa dobro, šta onda salio? Allah, hvala na blagodati razuma i na blagodati vjere. Koliko ljudi vjeruje, misli da vjeruje, a u stvari to sa vjerom nema ništa. Oni kažu, kada Melek Džibril kod ima rivajet, Melek Džibril kad hoće doći, poslanik Salbora traži dozvolu da li je da uđe kod njega. Prvo mora doći kod Alije, pa dobiti dozvolu, pa tek onda ulazi s onim što je došao od gospodara uzvišenog. I zato je Melek Džibril kod njih nepovjedljiv, kod šita. O njemu ružno govore. Oma huve bi mu zahzihihi min al-azabi en juhammar. Ne bi se on spasio, ne bi se udalio. Zahzaha je udaljivanje od nečega. Došlo u hadisu kod imama Nesaije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men same yawman fi sabilillah zahzaha Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa." Ko bude postio jedan dan na Allahovom putu, Allah mu udalji lice od vatre džehennemske 70 godina. Tako je došlo u rivajetu kod imama Nesaije u njegovom djelu Mujtaba sa dobrim lancem prenosilaca. Pa je to udaljavanje. Neće se on udaljiti koliko god da živio. Živi ti sada do sudnjeg dana. Sudnji dan će nastupiti definitivno. Živi do sudnjeg dana. To te ne može ti to, mora sve umrijeti što ima. Kullu nefsin zaikatul maut. Svaka duša mora smrt osjetiti. Pa to ne bi čovjeka spasilo tako. Allahu basirum bima ya'malun, a Allah dobro vidi ono što oni čine. Allah vidi, tebarake wa ta'ala, sve. On je svojim vidom svugdje. Svojim sluhom svugdje. A svojim bićem iznad svoga prijestola izvisio se, tebarake wa ta'ala. Zna šta ljudi čine, vidi ih i zna šta čine i prije nego što to učine. I ništa mu skriveno, nije. Potom kaže uzvišeni Allah, tebarake wa ta'ala, قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Reci, ko je neprijatelj Džibrilu, a on ga Allahovom voljom spušta na tvoje srce, koji potvrđio je da su prijašnje objave istinite kao putokaz i radosnu vijest vjernicima. Ovaj ajet koji govori o Džibrilu a.s. i o pogrdi onoga ko neprijateljuje prema tom plemenitom meleku, najboljem meleku od svih meleka, jer ima najbolje i najvrijednije zaduženje, obavlja najbolju funkciju koja se može obavljati, a to je da bude Allahov izaslanik između njega azavođel i njegovih poslanika. Pa je on povjerenik objave. Ovaj ajet je objavljen zato što je skupina Benu Israila došla kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i pitali ga o tome
komu dolazi sa objavom. Pa je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da mu dolazi Džibril. Kažu, Džibril je grub, jedan bilah ta'ala. Kažu, grub, on dolazi, on voli ratovati, on voli gruboću, on voli ovaj. A naš je prijatelj od Meleka, Mihajl. On dolazi sa rahmetom, on kišu nam spusta i tako dalje. Kažu, pa te ne možemo zbog toga slijediti. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet. Reci onaj koji je neprijatelj, šta? Džibril, pa on ga spusta na tvoje srce. Ovo, on ga spusta na tvoje srce. Ovo se može razumjeti na dva načina. Prvo, da uzvišeni Allah šalje meleka Džibrila na srce poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to je jedno. A drugo, može da šalje putem meleka Džibrila Kur'an na srce poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. I jedno i drugo postoji mogućnost da se razumije. Iako je po svemu sudeći ovo drugo ciljano, a to je da spusta melek Džibril šta Kur'an na srce poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, i prvo ovaj razumijevanje ima svoje mjesto i moglo bi se, znači, moglo bi se uklopiti u to jezičko, znači u to jezičko značenje. Potvrđujući ono što je prije toga, misli se na Tevrat prvenstvo. Autor je time, ovaj, spominjući opće ovaj povod objave, znači ovoga ajeta, zašto je kazan. Ja ću vam pročitati dva rivajeta koji se tiču, posebna dva rivajeta koji se tiču povoda objave ovoga ajeta. Zabilježi imam Ahmed u svome musnedu od Ibn Abasa da je rekao, kaže, došle su sledbenici Benu Israila kod poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i rekli, o Ebul Kasime, pitat ćemo te, kaže, pet stvari, pa nas obavijesti o tim stvarima. Pa ako nas obavijestiš, znaćemo da si poslanik, pa ćemo te slijediti. Pa je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, uzeo obećanje da ako ih obavijesti, da će ga slijediti. I kaže ono što je Israil uzeo od svojih sinova. Ko je Israil? Jakob alejhiselam. Uzeo svojih sinova kada je rekao Allahu ala wakil. Allah je jamac za ono na čemu se mi dogovorimo, je li tako? Kažu, dobro, obavijesti nas prvo o poslaniku koji treba biti poslan po pitanju njega i njegovog sna. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, spavaju njegove oči, a ne spava njegovo srce. Kažu, obavijesti nas o tome kada će dijete biti muško, a kada će biti žensko. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ako tekućina muškarca pretekne tekućinu žene, bit će muško. A ako bude obratno, bit će žensko. Kažu, obavijesti nas koju je sebi hranu zabranio Jakub alejhiselam. Kaže, zabranio je sebi devino meso i devino mlijeko. Devino meso i devino mlijeko. Kažu, obavijesti nas o gromu. Pa je rekao, grom je u stvari melek koji je zadužen, koji ima u ruci, mihrak. A mihrak je kao bić nešto. U stvari mihrak je odnos, u osnovi kad ti imaš odjeću pa je usučeš, peškir usučeš pa udariš dijete sa njim. Tako. To je... Ima on nešto poput tako, poput bića nekakvog, kojim on tjera oblake tamo gdje mu uzvišeni Allah naredi. I da je glas groma, da je to njegov glas. Raz koga? Meleka. I kaže, obavijesti nas, kaže Muhammede, ko ti dolazi od meleka? Kažu, dolazi nam, dolazi mi, kaže, Džibril. Kaže, to je problem. To je problem. Kaže, Džibril dolazi sa ratovima i borbama i dolazi sa kaznama. To je naš neprijatelj. Da si rekao da ti dolazi Mikail, koji dolazi sa milošću i rahmetom, kaže, mi bi te slijedili. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj šta? Ovaj ajet. Ovaj hadis koga ste čuli kod imama Ahmeda od Ibn Abasa, on je dobar bez priče vezane za grom. Ova priča za grom, ona se treba izuzeti iz hadisa. Jer ponekad hadis može doći da je daif, ali neki momenti i detalji izjave u hadisu da su šta? Ispravne, imaju potpore u drugim rivajetima. Ovaj hadis je hasan bez ove priče. Ima drugi rivajet koga bilježi imam Ahmed u svome musnadu od Šehra ibn Haušeba, od Ibn Abasa, kaže,
Hadareta i Sabetu min Beni Israine, Nebije sallallahu alaihi wasallam. Nebije Allahi sallallahu alaihi wasallam. Kaže, došla jedna skupina ljudi od Benu Israila kod poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kaže, pa su mu kazali, o Muhammede, kaže, pričaj nam, kaže, o nečemu, pitaćemo te o nečemu što ne zna niko osim poslanik. Pitamo te o nečemu, to zna samo poslanik. Pa je rekao poslanik, kaže, pitajte me šta hoćete. Ali mi dajte obećanje, kaže, da ćete povjerovati ako vam odgovorim. Pogledajte samo ubjeđenosti. Mogao reći poslanik, pitajte me, ali odgovor ćete dobiti sutra. Pa da se savjetuje sa ashabima, pa ima li ko kakvi vijesti, ili ko šta čuo, pa ne znam, od Ehlul Kitaba, ili ko šta prenio, da mogu odgovoriti, pitajte šta hoćete. Sad ću vam odgovoriti, šta god da pitate. Ali dajte mi obećanje da se slijedite. Kažu, hoćemo. Imaš obećanje. Kaže, pitat ćemo te četiri stvari. Kažu, koju je stvar, koju hranu je sebi zabranio Jakub alejhiselam i po pitanju tečnosti muškarca i tečnosti žene, znači misli se na spermu, je li tako? Pitanju poslanika, njegovog sna i po pitanju izaslanika u vezi s objavom, komu izaslanik. Isto znači smo spomenuli pretom da nisu mimo čega. Mimo priče o gromu, je li tako? Pa kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, što se tiče prvog što ste pitali u vezi s hranom, kaže, Allah vam kaže preklinjem koji je Tevrat objavio Musa'u, kaže, zar nije, kaže, Jakubu najdraža bila hrana deblje meso i najdraže mu je piće bilo deblje mlijeko, pa je to sebi zabranio nakon što je bio bolestan. Kažu, tako nam Allaha pravo si, jeste istinu si rekao. Kaže drugo, kaže, tako vam Allaha, kaže, zar ne znate da ako pretekne voda muškarca, vodu žene, da će biti muško i ličiće na oca, a da će ako pretekne žena, da će voda žene, da će ličiš na nju? Kažu, jeste, istinu si rekao. Po pitanju, a uvijek poslanik kaže, nakon toga kaže, Allahu dragi, posljedoči, da sam ja odgovorio ono što stražio. Nakon toga kažu, šta je po pitanju sna tog poslanika, kako spava? Kaže, oči spavaju, srce ne spava. Jel tačno? Kažu, jeste Muhammede. Kažu, reci nam četvrto i kaže, kad dođeš do četvrtog, e onda ćemo, kaže, tu ili se dogovoriti ili se nećemo dogovoriti. Po pitanju toga, ko je izaslanik tebe od meleka. Kaže poslanik, moj izaslanik je Džibril. On mi dolazi s objavom. I nije poslan, nijedan poslanik, a da Džibril nije bio povjerenik između uzvišenog Allaha i tog poslanika koji je prenosio. E, kažu, to je problem. To je problem. Da je neko drugi, kaže, mi biti slijedili. Da je neko drugi od meleka, ali budući da je Džibril, mi to ne možemo šta? Mi to ne možemo prihvatiti. Pa je uzvišeni Allah azzawajal objavio ovaj ajet. Kaže, imam Taberi u svome tefsiru. Ovako, eđma ehlul ilmi bi te'uili džemijan ala enne hadil aje, nezelet džavabil li beni Israile idh za'amu enne Džibrile aduvun lahum u enne Mikaile valijun lahum. Kaže imam Ibn Džerir Taberi, a on je imam Mufesira u hadisu. On je umro 310. hidžreske godine. Znači, on je šejhul islam za tefsir. Kaže, složni su učenjaci, složni su Mufesiri, kaže, da je ovaj ajet objavljen povodom Benu Israila, koji su smatrali da je Džibril njima neprijatelj, a Mikail prijatelj. I zbog njih je, kaže, objavljen taj šta? Ajet. Jer ovo spominjamo zato što rivajeti, ovi koji su došli u prvom momenu rivajetu, ima priča, dodatak o priči, koji nije spravan, drugi rivajet je došao putem Šehra ibn Haušema. A Šehr ibn Haušem je kod hadijskih stručnjaka ima blagu slabost. Pa se ti rivajeti mogu pojačiti međusobno. Ali konsensus učenjaka je da je taj ajet objavljen povodom čega? Povodom skupine koja je došla i pitala poslanika sa osam. Jer konsensus učenjaka je jači i od hadisa i od ajeta. Ajet ukazuje na jedno. I konsensus učenjaka kaže drugačije, ne radimo po ajetu, nego radimo po čemu? Po konsensus učenjaka, ako je stvarni konsensus, nema razilaženja, to je jače od ajeta.
I nemojte da vam to bude nejasnoća nekad. On kaže, ja rob, vidi to. Kako to može biti? Lako može biti. Zato što ajet može biti dokinut. Ajet može biti da vrijedi za određenu skupinu, da ima ograničenja. Pa mi gledamo u ajet koji je dokinut, a oni gledaju dokidajući ajet. Je li tako? Nemoguće da se ulema složi na batilu, da laletu. Pa da svi kažu suprotno istini. To je nemoguće. Tako i ovdje. Ako se ulema složa da je ajet ovdje zbog toga, onda definitivno znači ovi rivajeti znači, mogu se pojačiti, mogu proći. Imam Taberi spominje nakon toga jedan rivajet od Omera. Kako je došlo do objave ovoga ajeta. Sa lancem prenosilaca spominje od Šabija, kaže, Omer je došao kod skupine Benu Israila i sjeo sa njima i pričali su. Pa su mu kazali, oni su imali jedan dan kada su sjedli i razgovarali. Pa su kazali Omeru, kaže, Omere, mi tebe najviše volimo od svih Muhammedovih drugova. Sallallahu alaihi wasallam. Kaže, zašto? Kaže, pa ti dođeš sa nama, sjediš, pričaš. Kaže, ja dođem, kaže, kod vas kad imate ovaj dan, kad se poučavate, kaže, i čudim se kako, kaže, Tevrat potvrđuje Kur'an i kako Kur'an potvrđuje Tevrat. Da je to sve iz istog izvora došlo. Pa im je rekao, pa je tuda prošao poslanik, sa osvijem, kažu, evo tvoga Jarana, idi, kaže, sa njim, druži se, ja znam, kaže, mi znamo da ti voliš društvo njegovo. Kaže, tako vam Allah, koji je Tevrat obravio Musa'u. Kaže, znadete li da je poslanik? Pa su šute. Niko ne odgovara, šute. Pa kaže, jedan među njima koji je bio najučeniji, kaže, vidimo, kaže, da vam, kaže on sada svojoj skupini, kaže, vidim da vam teško pada ovo pitanje. Kaže, odgovorite na pitanje. Kaže, odgovori ti, ti si najučeniji među nama. Ti mu odgovori. Pa je rekao, kaže, budući, kaže, da si nas prekleo, zakleo Allahom i tražiš odgovor, kaže, jeste, kaže. Znamo, kaže, da je poslanik. Kaže, dobro, pa onda zašto ne vjerujete? A upropastili ste sebe i druge upropaštavate. Kaže, nismo upropašteni. Kaže, Omer, kako niste? Kaže, on ima neprijatelja, on dolazi mu, kaže, Džibril, koji je nama neprijatelj. Samo da dolazi drugi, mi bismo to prihvatili. Kaže, pa zašto ste neprijatelji vi Džibrilu? Kaže, Džibril je grub, dolazi sa ratovima, sa borbom. A kaže, Mikail je onako blag, nježan, dolazi sa rahmetom i milošću. Kaže, pa smo mi prihvatili Mikaila, ne prihvatamo Džibrila. Kaže im Omer, a onda Omer hoće sada i ispita. Kaže Omer, dobro. Kakav je, kaže, odnos Džibrila i Mikaila u odnosu na uzvišenog Allaha? Kaže, jedan s desne strane, drugi s lijeve strane. Dobro, kaže. A tako mi kaže onoga koje je objavio Tevrat Musa'u. Kaže, onaj ko ne prijatelje prema Džibrilu, on je prema njemu ne prijatelje i Džibril i Mikail i onaj koji je između njih. I kaže, ne može Mikail biti prijatelj onome ko ne prijatelje prema Džibrilu, niti Džibril onome ko ne prijatelje prema Mikailu. To je nemoguće. Pa je nakon toga Omer ustao i otišao do poslanika, pa ga našao da izlazi jednog iz vrta, pa mu kaže poslanik, Omere, kaže, hoćeš li, kaže, da te obavijestim, kaže, o ajetu koji mi je malo prije objavljen. Kaže, hoće Allah poslanče, pa je objavio ovaj ajet, pa je proučio ovaj ajet. Pa je proučio ovaj ajet, kul men kana duvelni džibri. Kaže, Allah poslanče, htio sam te obavijestiti o onome što je bilo, kaže, ali vidim da me je uzvišen i Allah pretekao objavom. Htio sam te obavijestiti, šta se desilo? Pa su to, znači, povodi objave, jel tako? Zbog čega je, znači, jer povodi objave puno utječu na razumijevanje hadisa, priče. Određena priča ima, meni koja je neprijatelj Džibrilu i ti pričaš. Ali kada znaš odakle je osnova, odakle je to poteklo i zašto je ajet objavljen, onda lakše se ajet pamti, lakše se razumije i, jel tako, čovjek biva čvršći u svom ubiđenju po pitanju čega? Allahove, tebareke ve teala, knjige. Pa je došlo kod Buharije u Sahihu da je Abdullah ibn Selam, kada je primio islam, kaže, on je rekao, a on je bio prije toga pripadnik njihovog naroda, kada je primio islam, kaže, oni, kaže, ne vole nikako Džibrila. Džibril je njima najveći, najveći, jeli,
neprijatelj. A kod sljedbenika istine ima pravilo, kaže se u tom pravilu, dokaži pa vjeruj. Dokaži pa vjeruj. Ko drugi je vjeruj pa dokazuj. Pazite dobro. Šta znači dokaži pa vjeruj? Prvo tražiš dokaze i argumente i onda formiraš mišljenje. Jel u redu? Ako drugi je imam prvo mišljenje i onda tom svom mišljenju tražim šta? Dokaze da ga podupre. Pa nisam slijedio dokaz, nisam na osnovu dokaza formirao mišljenje, nego sam neko mi je naturio mišljenje i onda ja tražim dokaz za to šta? Za to ozvaničim. Što je neispravno? Imam da rekutnije zabilježio svome sunanu od Vakija ibn Džaraha, da je govorio, kaže učenjaci, misle nehlu sunat od džemat, spominju, kaže ono što ide njima u prilog i što im ne ide u prilog. A kaže sljedbenici strasti, spominju ono što ide njima u prilog, a pritaje ono što ne ide njima u prilog. Znači, jednostavno, ti si dužan da spomeneš ono što tebi i koristi tvome mišljenju, a da kažeš, a do duše ima i to i to, ja nemam odgovor na to ili na neki način da se ogradiš, a ne možeš to šta? Pritajiti. Ne smiješ to pritajiti nikako. I to je slijedjenje jeli, haka istine. Ja sjećam kad sam pisao knjigu o namazu, naišao sam na jednu predaju koja me napravila probleme. Iako predaja nije hadis, od ashaba se radi predaja. Međutim, i odem kod jednog od učenika, šeha Albanija, i pitam ga šta da radim s ovim, kako da ovo razumijem. Kaže, to sad moraš spomenuti. To sad moraš spomenuti, a to nikako se ne uklapa u paket onoga što, jeli, što čovjek vidi da je ispravno. Kaže, to sad moraš spomenuti. Našao si i to je pronevjera emaneta naučnog da to ne spomeneš. Dopalo se, ne dopalo se, nije to po ukusu. To nije po ukusu. Ti moraš spomenuti ono, pa ako ne znaš, traži, pitaj, ko zna. Ima neko ko zna. Ne može biti da niko ne zna. Međutim, ne možeš pritajiti ono što ne ide šta tebi u prilog. To ti je ovo što je Vakija ibn Džarah rekao. To ti je praktična primjera riječi imama Vakije. I zato što naše učenjake spominju argumente, kažu, a do duše ima i predaje takva i takva koja je potpuno suprotna onome što je ono dobro. Pa je to pravda ehlu sunneta, jeli, vel džemat. I zato čovjek neće, braćo, biti na pravom putu u stvarnosti, u potpunosti, dok ne uzme nešto od menheđa velikih muhadisa, učenjaka hadisa koji su poznati po hadisu, po ocjenama hadisa i da se razlikuje ispravno od neispravnog. Jer danas, gledate, čudi me, sluša čovjeka priča o vjeri, za par minuta spomene tovar slabih hadisa. Ponekad lažnih priča, ponekad izjava koje nikakve osnove nemaju, ničega nema, sluša ga hiljade ljudi i on spomene, znači, tako predanje koje ostavi otvoreno, ne spominje ni ocjenu njegovu. Imam Zehebi, ima djelo koje se zove Bejanu zagalila ilm. Iako su neki pokušali da prigovore da to nije njegovo djelo, ispravno da jeste njegovo djelo. Kaže u tom svom djelu, mala jedna risala, nije velika, kaže ovako. وَأَيُّ خَيْرٍ فِي حَدِيثٍ مَحْلُوطٌ صَحِيهُهُ بِوَاهِهِ وَأَنْتَ لَا تُفَلِّهِ وَلَا تَبْحَثُ عَنْ نَاقِلِهِ. Kaže, kakva je korist u hadisima gdje se pomiješali ispravni i slabi hadisi, ispravna i slaba predanja, a ti to, kaže, ne provjeravaš i ne tražiš koji prenosi. Nego samo onako u paketu nekome turiš i kažeš, to je tako. Pa je put na kome su bili muhadisi koji se bavili ocjenama lanaca prenosilaca, čovjek sebi mora imati udjela u tome. Znači mora naučiti kada spomene predaju da zna da je to iz Buharije, da je to iz Muslima. I najljepši hadis su iz Buharije i iz Muslima. I ni jedan drugi hadis ne može biti na tom stepenu. To su najjači hadisi.
zbog uvjeta koji su oni, jeli, zbog uvjeta koji su oni postavili. Dobro. On ga spusta na tvoje srce. Ovdje je spomenuto srce poslanika sallallahu alejhi ve selleme zato što je srce mjesto ihlasa, mjesto razuma čovjekovog, spoznaje. Srce je kralj čovjekovog tijela. Tako spominje autor. I na to jasno ukazuje tako kuranski ajeti i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jel, naravno ovdje je rečeno musaddikan lima bene yedejhi, ono što potvrđuje objave prije toga. Oni nisu mogli naći u Tevratu ništa što bi bilo suprotno Kur'anu. Iako je bilo izmjena. I te su izmjene kroz generacije bile, međutim, vidjeli su da to potvrđuje, znači da Kur'an potvrđuje ono što je bilo u knjizi koja je objavljena njima. Potom kaže uzvišeni Allah azzawajal, ovo spusta ga na srce poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte, braćo, kako je uzvišeni Allah pripremio poslanika sallallahu alejhi ve sellem za ovu misiju. Kada je bio dječak, došlo je kod Muslima u Sahihu, od Enesa ibn Malika, kada je poslanik bio dječak, igrao se jedne prilike sa dječacima na polju, pa je došao Džibril, oborio ga na pod, na zemlju, rasporio mu prsa, izvadio srce, rasporio srce, stavio ga u jedan tas zlatni, u posudu jednu zlatnu, i zapravo to zemzemom, izvadio je iz njega jednu grudu malu, kaže, ovo je udio šeitanov, odvojio, nema toga. Pa je šeitan njegov sam primio islam, je li tako? Kako došlo od Isu. Ali on primio islam. Ili po drugom značenju hadisa, ja sam miran od njega. Hadis se može pročitati na dva načina. Da je primio islam, esleme. Ili eslemu. Ja sam miran od njega. Ovo isto kako ćeš pročitati hadis. I to je razilaženje među nemom oko značenja. Ali ono što je poznato jeste da je on šta primio? Islam pa ne uznemirava poslanika, nego ga nagovara na hajde, na dobro. Pa je ponovo vratio srce od njegova prsa i onda to zašio. Kaže, Enes, vidio sam, kaže, trag, kaže, rasporana prsa, poslanik, trag sam, kaže, vrdi, vidio kako je to zaraslo. Tako došlo kod Muslima u Sahihu. Tad mu je kao djetetu izapravo srce. Da odrasta među ljudima čistog srca i da ga ljudi znaju kao najboljeg. I kada je poslan, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod Buhari i kod Muslima, opet od Enesa, da je rekao Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu, da je pričao. Kaže, došao je Džibril poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i otvorio se strop u kuće, sišao, rasporio mu srce, izvadio srce, rasporio ga i zapravo ga vodom zemzem i uzeo jednu zlatnu posudu i nasuo u srce njegovo hikmet i iman. Puno srce mu nasuo hikmeta, mudrosti i imana. Ponovo zatvorio srce, vratio ga u prsa i uzeo ga za ruku i krenuo sa njim kroz nebeske sfere i onda je spomenuo hadis o mjerađu. Pa je prsa poslanika, sa njegovo srce su dva puta rasporene. Elem nešrah reke sadre. Njegova prsa su dva puta rasporena, pripremio ga uzvišeni Allah za najodgovorniju misiju koja može biti. Nije tek tako bilo, nego pogledajte da je srce njegovo očistio, šejtanski dio odvojio, odrastao je među ljudima. Kao povjerljiv, znali ga kao el-emin. I nakon to, i onda ljudi, nemaš kakvo ti opravdanje nakon toga možeš imati. Nikakvo opravdanje možeš imati. Pa ga spusta Džibril, alejhi selam, Kur'an na njegovo srce tako čisto. Sallallahu ala rasulih. Potom kaže uzvišeni Allah, azza wa džel,
men kane aduan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikaela fa inna allaha aduun lil kafirin. Ko bude neprijatelj Allahu i njegovim melekima i njegovim poslanicima i Džibrilu i Mikailu, Allah je neprijatelj nevjernicima. Ovdje se kaže men kane aduvan lillah, ko bude neprijatelj, kaže fe inna Allahe aduvun. Fe inna Allahe aduvun. Ko je neprijatelj Allahu, nije rekao on je neprijatelj njima, nego kaže Allah je njima neprijatelj. Posebno je došla riječ Allahu ovdje da se ukaže na veličinu i obim grijeha koji oni čine. Da je Allah neprijatelj, nije došla zamjenica, nego spomenuto znači Allah, tabaraka wa ta'ala. A neprijateljem čovjeka prema Allahu uzvišenom je nepoštivanje njegovih granica i nepokornost njemu. Nepokornost, ne znam, neprijateljem prema njegovim robovima, iskrenim. To je neprijateljstvo prema uzvišenom Allahu. Da su ljudi nepokorni. Da se ljudi bave onim što nije njihovo. U jednoj, skoro prije godinu dana, u jednoj ili manje od toga, u jednoj muslimanskoj zemlji, gdje je apsolutno stanovništvo, znači većinsko muslimansko, u parlamentu se raspravlja da li dozvoliti ljudima pod plaštom slobode govora da mogu psovati uzvišenog Allaha i din i vjeru i poslanika sa na ulici javno i da ga niko zbog toga ne može sankcionisati. Muslimani unutra sjede tako, deklarišu se ko muslimani i raspravljaju može ili ne može. Pa jedni, moglo bi proći pod razno, drugi kažu, ne bi trebalo, nije lijepo, nije to naš adet. Znači da je bio adet, moglo bi. Ali to nismo navikli, pa ne treba otvarati jedna nova vrata. Uprotivno, nije to nešto strašno. Allah je, samo Allahu zahvaljivati kako kamenje ne pošalje na nas ptice da nas razgrebe, da nas nema. Da ljudi sjede i da raspravljaju. Znači, spomeni istok, zapad, spomeni ovoga, spomeni onoga po imenu, dva puta ga spomeni. Znate li da radio plati 20.000 maraka kazne zato što neko spomene samo tamo nekoga indirektno? Kažu, to je širenje, to je mržnje, to je govor mržnje. A nije govor mržnje vrijeđati islam i vrijeđati poslanika i time dirati u emocije milijardu i po muslimana, četvrtina zemaljske kugle se zbog toga ljuti. Vamo se ljuti jedna država od 20, 10, 15 miliona ljudi. I onda očekujemo da budemo bolje. Ne može nam biti bolje nikako. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok narod ne promijeni sam sebe. Nema promjene. Pa je nepokornost, znači uzvišenom Allahu, da ljudi, odnosno neprijateljem prema uzvišenom Allahu, da ljudi budu nepokorni stvoritelju tebaraka ve teala. Dobro, zašto je ovdje spomenut Džibril, Mikail? A kaže se, ko bude neprijatelj melekima? Spomenuti su oni posebno zato što je kontekst priče o njima. Pa je njih posebno uzvišeni Allah tebaraka ve teala ovdje šta? Ovdje spomenuo. Ovdje spomenuo. Fihima fakihetun o nahlun o rumman. U njima ima voća, ima palmi, ima nara. Palma i nar su dio voća, ali tako, od voća. Ali su spomenuti posebno zbog vrijednosti njihove. Pa ovo se kod mufesira zove zikrul hasi ba'del am. Spominjanje posebnog posle općenitog. Pa su spomenuti ovdje Džibril i Mikail. Riječ Džibril može se izgovoriti na različite načine. Imamo 10 načina kako možemo kazati riječ Džibril. Može se kazati Džibril, je li tako? Može se kazati Džebreil. Može se kazati Džebreil bez dužine. Može se kazati Džebreil sa teštidom na lamu.
može se kazati Džebrail, može se kazati Džebrail sa dužinom i na kraju sa dvije dužine Džebrail, no tako. Može Džebrejil sa je, nije sa hemzestom nego sa je Džebrejil, može se kazati Džebrein i može Džibrin. Sve su to jezici narječja u kojima su iskoristili Arapi za koga? Za Džibrila. A za Mikaila se može kazati Mikail, može Mikail, može Mikail i može Mikael. Može, imaju različit znači, način kako se izgovara, jeli, kako se izgovara imena ovih meleka. I kaže Imam al-Mawardi da riječ Džibril znači Abdullah, a da riječ Mikail znači Ubejdullah. A neki mufesiri dodaju da Israfil znači Abdurrahman. Jer su Allahu najdraža imena Abdullah i Abdurrahman. To su dva najdraža imena, najdraža imena koje su došla u vjerodostojnom hadisu, a u jednom predanju kod imama Ebu Jale kaže se najdraža imena Allahu su Abdullah, Abdurrahman i Haris. Haris je došao treći, Haris. Da je on uz ova dva imena, jedno od najdražih imena šta? Uzvišenom Allahu, tebarake, o teala. Dobro. Dovio je poslanik, ali kako je došlo u hadisu kod Nesaije sa dobrim lancem prenosilaca. Allahum rabbe Džibrile, o Mikaile, o Israfile, e'udhu bike min harin nar, o azab il kabr. Gospodaru moj, ili Allahu gospodaru Džibrila i Mikaila i Israfila, od tebe tražim utočište od vatre džehennemske i od kaburskog azaba. وَلَكَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ A mi tebi jasne dokaze objavljujemo, jedino fasci u njih neće da vjeruju. Jedino fasci u njih neće da vjeruju. Kaže Ibn Abbas da ovaj ajat je objavljen u vezi sa Ibn Surija. Ibn Surija je bio jevrej u to vrijeme koji je najviše poznavao Tevrata iz Hidžaza. Navodno da je on rekao nije nam došao Muhammed ničim što bi nas moglo navesti da vjerujemo. Nisu to znači nikakvi argumenti, nisu to nikakvi dokazi kojima je on poslan. Pa je uzvišen Allah objavio da zaista objavljuje šta? Istinite argumente i dokaze znači ljudima. Evo kulema ahedu ahede nebedehu farikum minhum bel ekseruhum la yu'minun. Zar svaki put kada neku obavezu preuzmu, neki od njih je odbace i većina ih ne vjeruje. I većina ih, bel ekseruhum la yu'minun, većina ih ne vjeruje. U Kur'anu gdje se god spominje većina, uglavnom se spominje po zlu. Većina kad se spominje, uglavnom se spominje po zlu. Uzvišeni Allah kaže وَإِنْ تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ Kada bi slijedio većinu ljudi na zemlji, oni bi te odveli sa Allahovog puta. I kaže uzvišeni Allah بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ Većina njih ne zna. I ovo je došlo na nekoliko mjesta u Kur'anu. I kaže uzvišeni Allah عز وجل وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ U suri Yusuf. I većina ljudi, koliko se god ti trudio, neće vjerovati. I kaže uzvišeni Allah وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ I većina onih koji vjeruju u Allaha, oni širk čine. Ajet ne može biti čudni. Vjeruju, a širk čine. Kako može vjerovati širk činiti? Kako to može biti isto vrijeme? Vjeruju teuhid rububije, a čine širku teuhidu šta? Uluhije. To je ono čime su oni bili iskušani. Pa je kaže uzvišeni Allah, bel ekseruhum la yu'minun. Većina njih ne vjeruje. Ko zna gdje je to došlo u Kur'anu? Taj ajet. Ha? U Bekare, gdje je u Bekare? Sjećaš se tačno? Molim? Ne čujem. Nus. Pa vraći ovaj ajet u kome govorim. Ajet o kome govorimo završava bel ekserum la yu'minun. Ajet o kome pričamo, on tako završava. Smo duljili sa predavanjem.
Skrat? Dobro. Znači, ajet o kome govorimo, tako završava. To je njegov završetak. Bel ekseruhum la yu'minun. Većina ih ne vjeruje. Kazali smo na arapskom i preveli ga na naš jezik. A kada spominje manjinu uzvišeni, Allah spominje manjinu u pozitivnom kontekstu. Kaže, وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورِ A kaže, malo je meni zahvalni robova. I kaže, وَقَلِيلٌ مَا هُمْ A malo je takvi. To je došlo u suri Sad, gdje uzvišeni Allah te barake o teala kaže, وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ Kaže, većina ortaka jedni drugima nepravdu čine osim oni koji vjeruju, koji dobra djela čine. Kaže, a kako je njih samo malo? Pa malo kad se spomene u Kur'anu, uglavnom dolazi sa فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ Pa su pili sa te rijeke osim šta? Malo njih. Kako je? Manjina. I zato čovjek ne treba da bude u nekakvim nedoumicama kada vidi da većina ljudi hoda nekakvim puteljcima, a neće da idu džadom. Ti idi džadom, uzvišeni Allah te u Kur'anu kaže da je uvijek većina tamo negdje, po nekakvim puteljcima i livadama, a ti ostane na džadi. I nemoj da te sada navede to što vidiš, pa kaže, pa dobro, nije sam narod lud, a ja pametan. Ne, upravo tako. Ti si pametan, nećemo proglašavati nikoga ludim, međutim, ti si pametan, ostani na pravom putu. Jer na istini onaj ko je, ne treba gledati, znači, ljude koji su, poslanik da išao tom logikom, sa osam kad došao u Meku, šta bi rekao? Pa dobro, ovi ljudi oko mene, valjda i oni imaju nešto, valjda i oni nešto znaju. Ne mogu ja promijeniti cijeli dunjaluk, nema nikoga da vjeruje ovo u što ja vjerujem. Dobro. Ima ovdje i drugi mišljenja da je vezano za Malika ibn Sajfa, ovaj jeli, ajet. Uglavnom, neki učenjaci kažu da se ovdje tiče ugovora, da kada god su ugovor dali, da su ga kršili, da je to između poslanika, što je bilo između Benu Kureza i Benu Nadira i sl. Tome. Uglavnom, razilaze se u vezi s tim. Kaže dalje uzvišeni Allah, nebezehu ferikum minhum. Oni bi to bacili za svoje leđa. Nebz u arapskom jeziku je bacanje sa smatranjem bezvrednosti nečega. Smatraš da je to nešto što je bacio i ostavio zbog ništavnosti toga. E to je nebz. Pa se tako okrenuo od čega? Od Allahove knjige. Kao što su neki muslimani tako uradili po pitanju svoje vjere. Okrene se i tako. Razmišlja kao što su ovi ljudi razmišljali. Na isti način. Pa ostavi Allahovu knjigu, ne razmišlja ono i ne uči je, ne čita je, ne zna njeno značenje, ne radi shodno njegovim naredbama Kur'ana, ne radi. Pa ovo naše predavanje ovdje nije ništa, ni zbog kog drugog cilja, nego zbog toga da ne budemo od ovih, da razumijemo Allahove riječi i njegove poruke koje imaju u Kur'anu i da se držimo tog puta. Jer čovjek, braćo, ko ne bude slijedio hak i istinu, on mora slijediti batil. Neminovno. Ovi ljudi nisu slijedili istinu, pa slijedili batil. Koji batil? Ko će im kazati? Onaj koji dolazi nakon ovoga. A to je sihr. Od tebe u matetlu šejatinu, ale mulki Sulejmani. To je ajet koji dolazi nakon ovoga, u kome ćemo posebno stati kod ovoga ajeta. Nisu slijedili hak i istinu, objavu, nego slijedili objavu čiju? Šeitansko, to je sihr. Moraš nešto slijediti. I zato odmah živi, ako već moraš slijediti, nemaš izbora, odabiri odmah pravi put, idi pravim putem. Olema džajahum rasulum min indi Allahi musaddikun ima ma'hum nebeze ferikum min alladine utul kitabe kitab Allahi uraje zuhurihim ke ennehum la ja'lemun. A kada im je poslanik došao, potvrđujući da je istina ono što već imaju, mnogi od njih kojima je knjiga dana za leđa su svoju knjigu, Allahovu knjigu bacili kao da ne znaju. Kao da ne znaju. Knjiga ovdje je Tevrat. Neki učinjaci kažu da je Kur'an.
Jer baciti tevrat za svoja leđa je... Kako su bacili tevrat za svoja leđa? Time što nisi povjerovali koga? Poslanika Muhammeda. On je u tevratu najavljen. I ti si dužan da bi tvoje vjerovanje u tevrat bilo ispravno, morao se odazvati kome? Muhammedu sallallahu alaihi sallam. Uprotivno, to je bacanje tevrata iza leđa. Jer vam je najavljen dolazak tog poslanika. I vi ste govorili kako ćete pobijediti mušrike sa njim kada dođe. I kako će vam pomoći. I kako ćete vi biti znači, namjesnici na zemlji. Kako ćete, i nakon toga niste povjerovali u njega. A neki kažu da se ovim cilja ovdje Kur'an knjigom. Međutim, ispravno je da ne može biti Kur'an, da neće biti, nije ciljan Kur'an, zato što se kaže zapostavili su, bacili to za svoja leđa, a baca se nešto i ostavlja se iza leđa nakon što to šta? Uzeo, prihvatio, imao, pa ti to onda zapostaviš. Ne možeš kazati čovjek je zapostavio namaz, a on nikada Allahu na seždu pao nije. Tako. Zapostavio je namaz onaj koji je klanjao, pa se uključio u vode biznisa, ne znam, nekakvi obaveza, pa zapostavio namaz. Pa ispravno znači da se ovdje cilja šta? Kaže Šabi, bio je pri njima, a nisu ga učili. A Sufjan ibn Ujejne kaže, umotali su ga, kaže, u lijepe peškire i kaže u zlatne one korice i ostavili ga u rafu. Tako. Da su ga umotali lijepo, spakovali ga, kaže u svilu i u kadifu i ostavili ga da tako stoji, jeli, što je poznata praksa kroz generacije. I nisu, kaže, radili po njemu i nisu ohalalili ono što je Kur'an ohalalio, niti oharamili ono što je Kur'an oharamio. Nego raspravljaju, smije li se psovati uzvišeni Allah ja. Ke'ennehum la ya'lemun, kao da ne znaju. Poređenje njih koji znaju sa onim džahilima koji ne znaju, kao da ne znate. A oni to znaju. A učiniti grijeh nakon što spoznaje, nakon što znaš, nije isto kao učiniti grijeh iz neznanja. Iznenađenje ako čovjek kada učini grijeh pa se pokaje i vrati se uzvišenom Allahu, to je nešto drugo. Za razliku onoga koji zna i svjesno i namjerno čini grijeh, to je onda posebna dimenzija jeli, po pitanju grijeha. Potom je uzvišen Allah zbog govorio o ajetu sihra. O tebe o matatu šeatinu, ale mulki Suleiman. Pa ćemo inša Allah htjela u naši nekoliko narednih predavanja, 2, 3, govoriti o ovome ajetu. بإذن الله تعالى والله تعالى نعم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله الله